Uz podršku Ministarstva zdravlja, opšta bolnica Pirot uspela je da reši problem oko rekonstrukcije vodovodne mreže u stacionarnom delu. Vrednost radova je bila oko 4 miliona dinara. Po završetku datih radova u opštoj bolnici Pirot je urađeno hiperhlorisanje distributivno vodovodne mreže. To smo radili prošle nedelje, 4 dana je rađeno intenzivno. Nakon toga su uzeta 34 uzorka sa raznih pozicija u opštoj bolnici Pirot. Pregled i ispitivanje uradio Zavod za javno zdravlje u Pirotu i po dobijanju rezultata opštu bolnicu je obišao Republički sanitarni inspektor i dao saglasnost, odnosno potvrdio da su svi uzorci u skladu sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Iz Centra za prevenciju zaraznih bolesti Zavoda za javno zdravlje Pirot stiglo je obaveštenje da su epidemije gripa i malih boginja odjavljene. I to epidemija gripa odjavljena 27.4., epidemija malih boginja odjavljena 9.5.2018. Samim tim prestaje da važe zabrane posete bolesnicima koji su hospitalizovani u opštoj bolnici Pirot. Ministarstvo zdravlja konstantno pokušava da unapredi informacioni sistem za zakazivanje pregleda. U budući će se početkom meseca otvarati 60% termina za specijalističke preglede, a potom će se svake nedelje dodavati još po 10% upražnjenih termina kako bi svi došli na red. Još jedan problem sa kojim se susreće Ministarstvo zdravlja Republike Srbije su liste čekanja za operacije koje su centralizovane. Građani Pirota mogu da budu zadovoljni jer su u opštoj bolnici Pirot te liste za operacije kuka, kolena i katarakte minimalne. Praktično se ne čeka duže od 2 meseca. O ovoj temi opširnije ćemo govoriti u našem sutrašnjem informativnom programu. Dr. Nebojša Jovanović izdao je podatke o specijalizacijama, odnosno subspecijalizacijama. Stručni savjet je dao predloge za specijalizaciju za ovu godinu, to je sve prošlo na upravnom odboru. Poslati su ti predlozi Zavodu za javno zdravlje i dobili smo pozitivna mišljenja za sad za 3 specijalizacije, to su interna medicina, hirurgija i oftalmologija, i za 2 subspecijalizacije, to je pulmologija i kardiologija. Opšta bolnica Pirot ima i odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom. Zahvaljujući tome, trenutno imaju 22 specijalizanata, od toga 18 lekara na specijalizaciji, a 4 na subspecijalizaciji. Dr. Jovanović je za nedelju 20. maja najavio i novu 9. akciju besplatnih preventivnih pregleda. Biće obuhvaćeno znači EKG pregled, merenje pulsa i krvnog pritiska. Naši kolege dermatolozi biće opet u igri, znači sa dermatoskopijom, prevencija raka kože, i od analiza laboratorijskih određivaće se holesterol i trigliceridi. 9 akcija besplatnih preventivnih pregleda u opštoj bolnici Pirot biće izvedena u nedelju 20. maja od 8 do 16 sati.